Dobar dan, ja sam Maja i predstavit ću vam revolucionarnu uslugu beskontaktnog plaćanja Erste Maestro PayPass display karticom. PayPass usluga je brza, jednostavna i sigurna, a namijenjena je plaćanju transakcija iznosa manjeg od 100 kuna u Hrvatskoj i oko 20 eura u inozemstvu. Prodajna mjesta na kojima je moguće beskontaktno plaćanje na vidljivom mjestu imaju istaknutu ovakvu oznaku. Nakon što blagajnica unese i potvrdi vrijednost skupljene robe u beskontaktni POS uređaj, na ekranu se pojavljuje oznaka beskontaktnog plaćanja. Nakon toga samo kratko prislonite svoju Maestro PayPass karticu na beskontaktni POS uređaj i transakcija je provedena. Jednostavno i brzo, zar ne? PayPass transakcije ispod 100 kuna provode se samo prislanjanjem kartice bez unosa PIN-a, dok ćete plaćanja iznad 100 kuna morati dodatno potvrditi PIN-om. Važno je napomenuti kako vi sami provodite transakciju i da se niti u jednom trenutku ne odvajate od svoje kartice. Jedna kupnja ne može se naplatiti više puta, tako da i ako prislonite svoju karticu više puta, transakcija će se provesti samo jednom. Čuvajte svoju karticu i u svakom trenutku budite svjesni gdje se nalazi. Pratite nas i dalje u maloj školi bankarenja s predstavljanjem novih funkcionalnosti Erste kartica i usluga.